trup brodice Barakuda 585 Day Cruiser poljskog proizvođača Oki Boats, kojeg na hrvatskom tržištu zastupa tvrtka Dalmeiša Aurea iz Trogira. Po registru može nositi 6 osoba i motor do 150 konja, a kupac je odabrao Mercury 115 Command Thrust s jačim prijenosnim omjerom zupčanika jer će brod koristiti za vuču skijaša. Na testu sa 4 putnika u plovidbi u male valove od maestrala na punom gasu od 5600 okretaja u minutu smo dostigli 31 čvor. Bez obzira na brzinu s većim okretnim momentom, na krmi osjećaj za timunom ovog kruzera je veoma dobar. Stekli smo dojam da je i raspored težine s ovim nadgrađem ipak unaprijedio plovidbena svojstva i da brod bolje drži pravac od nešto manjeg modela bez kabine. Unatoč mehaničkim komandama, drveno kolo upravljača se u plovidbi vrti bez većeg napora. Za snažniji motor će ipak trebati doplatiti hidrauličko kormilo. Bočne komande su optimalno pozicionirane i u plovidbi nismo imali zamjerki na ergonomiju. Sve u svemu, trup je solidno izveden i poslušno prati željene upute. Ono što je najvažnije, u kokpitu je osjećaj siguran i s barakudom i njezinim spremnikom od 200 litara goriva nema zapreke ni za džitu do pučinskih otoka, a može se u sigurnijoj vali i prespavati. U konačnici treba napomenuti kako dnevni kruzer Barakuda 585 poljskog proizvođača Oki Boats krasi zavidna veličina kabine s obzirom na dimenzije, zatim dobra iskoristivost kokpita te veoma kvalitetan i u krajnju ruku prepoznatljiv materijal presvlaka koji mu daju dodatnu notu luksuza i atraktivnosti.